Republici Srpskoj neophodno je vratiti dostojanstvo i ravnopravan status svih građana, poručeno je na centralnoj predizbornoj tribini SDS-a u Loparama. Sramno je, ističu SDS-u, ponašanje republičke vlasti prema mještanima Lopara nakon majskih poplava i klizišta koja su pogodila ovu opštinu. Kad sam čuo od vašeg načelnika da su iz Banja Luke poslali 280 maraka, pa nemojte ljudi ponižavati ovaj narod. Nemojte ponižavati narod koji je stvorio Republiku Srpsku i pošteni narod koji zna kako se živi od svog rada. Mi hoćemo da dođe vlast koja će reći nama trebaju Lopare, nama treba da se otvore firme u Loparama. Dodik je čovjek opasnih namjera. Čujem, Dodik juče izjavljuje hrvatskim novinama kako će on obezbijediti treći entitet Hrvatima i kako će im on obezbijediti da se ocijepe. Dodik se igra budućnošću Republike Srpske. Dodik se igra Dejtonskim mirovnim sporazumom koji je nama obezbijedio ovdje da živimo na svom i da budemo sigurni da nas niko sutra neće potjerati. Neophodno je vratiti jedinstvo naroda koje je narušila aktuelna vlast, ali još mnogo toga neophodno je popraviti, poručio je kandidat Saveza za promjene za predsjednika Republike Srpske Ognjen Tadić. Narod želi da prestane vladavina partiokratije i da ova pobjeda za koju se borimo bude pobjeda svakog običnog čovjeka i čitave Republike Srpske, a ne bilo koje stranke pojedinačno.